Ciao ljudi, ovdje je OPS Slatkica i ovaj novi editor, mislim novi video, to je novi editor, da snim s nekim editorom. Možda vidite u pozadini neku muziku, da snimit ću muzik video sa ovakvim editorom, LPS Prijatelji 25. Mi je dala ideju, primjer za ovaj editor gdje ima muzika sa riječima i ja bi se žela nju još jednom zahvaliti. I s ovim editorom ću ja koristiti muzik videa. Nije loša kamera kod ovog editora. Tako da sad imam dva editora, Viva Video Pro i Viva Video Show. Tačnije, Video Show. Da, pa nas se suživali u ovom prekratkom videu. Ostavite like, komentar i subscribe i ćao, još jednom želim pozdraviti LPS Prijatelji 25 koji mi je pomogla za ovaj editor.